Vranje je jutros osvanulo sa snežnim pokrivačem visine 11 cm. To je otežalo i usporilo saobraćaj, naročito u jutarnjim satima. Obustava nije bilo, ali je bilo kašnjenja, pre svega na putnim pravcima prema planinskim selima. Saobraćaj od današnjeg dana se odvija sa manjim ili izvesnim zakašnjenjima. Najveće zakašnjenje je bilo u pravcu Barevića, Mijevca i Krive Feje. Ta zakašnjenja su bila od 10 do 15 minuta, najviše do 20 minuta. U toku dana situacija se normalizovala jer se krenulo sa posipanjem kamenog agregata i soli i po opštinskim i nekategorisanim putevima prema okolnim selima. Na međugradskim linijama nije bilo nikakvih problema, kaže Krstić. Ovo je put koji vodi ka planinskom selu Barelić. Jutros je bilo problema u odvijanju saobraćaja od Zlatokopa preko Trebešinja do Barelića, no nije bilo obustave saobraćaja. Duž celog puta radile su ekipe za održavanje saobraćaja, tako da smo na putevima videli veliku količinu rizle koju su bacali. Svi putni pravci u ovom trenutku na području grada Vranja su prohodni. Investitor održavanja je grad, a stručni nadzor nad izvođenjem radova vrše inženjeri urbanizma. Oni će dežurati 24 časa i pratit će stanje na terenu, kako na gradskim saobraćajnicama, tako i na opštinskim putevima. Grad Vranje se stara od preko 800 km gradskih i opštinskih puteva.